Za većinu, nacionalni parkovi i parkovi prirode su mjesta na kojima se odlazi vikendom sa porodicom na piknik ili kako bi se u miru prošetalo šumama. I dok uživamo u predjelima, često zanemarujemo činjenicu da te parkove neko održava i o njima vodi računa. Isto tako, mnogi od nas ne znaju na koji način parkovi opstaju i odakle se finansiraju. Imaju li sopstveni izvor prihoda ili su samo još jedna rupa u koju se sliva novac iz državnog budžeta. Kako navodi upravnik Parka prirode Stara planina šumskog gazdinstva Pirot javnog preduzeća Srbija šume Igor Petrović, park na čijem je čelu finansira se na tri načina. Prvi način od nedavno i najbitniji nama je kroz jedan vid naplate naknada obveznicima u Parku prirode. To su pravna i fizička lica koje na bilo koji način prihoduju i bave se aktivnostima razvoja svojih delatnosti i jednog vida proizvodnje. Jedna lepša i veća suma novca pristiže nam od naknade i ovom prilikom bih želeo da kažem da smo u čitavom regionu, uključujući i Albaniju koja nikad nije pripadala bivšoj Jugoslaviji, naplatili najviše naknada kod svih zaštićenih područja. To sam sam uvideo na jednom seminaru u Hrvatskoj, a i to mogu da vam kažem da je negdje blizu 40 miliona naplaćeno od naknada. Sva ta sredstva su vraćena kroz programe i aktivnosti koje smo mi definisali da ćemo da uradimo u narednom periodu. Drugi način finansiranja parkova prirode sprovodi se iz državne kase. Vlada Republike odvoji za sva zaštićena područja u državi određenu sumu novca. Ministarstvo dalje raspoređuje, opet po programima, raspoređuje upravljačima i ona odlučuje šta će sufinansirati. Ovom prilikom bih želeo da pohvalim ceo sektor ministarstva koji se bavi zaštitom životne sredine i da im se zahvalim na najvećoj sumi novca koju primam u državi od strane njih, ali sa druge strane i vraćam kroz sve ove projekte koje završavamo. To je nekih 12 miliona dinara za celu godinu. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine sufinansira određene radove i aktivnosti u parkovima prirode, a sve u skladu sa programskim aktivnostima koje je upravljač parka dužan da donese. Pre svega sufinansiraju rad čuvarske službe, izradu programa i projekta za sljedeću godinu, kao i sve biološke radove u parku prirode. Šta to znači? Da svaki razvoj, unapređenje biodiverziteta, praćenje retkih zaštićenih vrsta u zaštićenom području gleda ministarstvo da sufinansira onoliko koliko država odredi sredstava za sva zaštićena područja. Treći način finansiranja zaštićenog područja dolazi kroz sopstveni rad i sopstvene prihode koji se ostvaruju ne samo sečom šuma i prodajom drveta, već i preko različitih projekata. Mi smo već na pragu da postanemo totalno samostalni. Do nedavno, a i većina zaštićenih područja se finansira žargonski rečeno od kubika i od drveta. Gro stvari ide od seče šuma, finansira se, sufinansira, kako čak i u potpunosti se finansira. Ovo je jedan vid koji je država sprovela, tačnije ministarstvo, donošenjem odluke o naknadama, sprovela je način samofinansiranja zaštićenog područja. Da svi privredni subjekti, sva pravna fizička lica koje su u zaštićenom području koriste beneficije zaštićenog područja gdje se nalaze, a s druge strane vraćaju u zaštićenom području kroz jedan vid naknade, vraćaju u smislu da novac koji se deponuje na namenskom računu može da se koristi samo za unapređenje zaštićenog područja, za realizaciju projekata koji su definisani godišnjim programom upravljanja tim zaštićenim područjem. Finansirane aktivnosti uključuju praćanje retkih zaštićenih vrsta, uređenje pešačkih staza, realizacija sportskih aktivnosti, ali i edukacija svih posetilaca zaštićenog područja. U Parku prirode Stara planina, recimo, jedan od projekata sproveden 2015. godine odnosio se na monitoring noćnih ptica grabljivica. Radili smo sa Zavodom za zaštitu prirode Srbije monitoring sova, tačnije monitoring noćnih ptica grabljivica sa postavljanjem veštačkih duplji i kućica na terenu i pratili smo uralsku sovu ili dugorepu, šumsku sovu, ćuka i gaćastu kukumavku u odnosu na njihove areale koje smo
zvučnim putem nalazili na terenu, postavljali smo veštačke duplje i pratimo naseljavanje tih veštačkih duplje. Nakon toga, u drugoj fazi, bi krenuli sa prstenovanjem, praćenjem mladunaca, u gnezdima ishrana koja ostane, videli bi čime se hrani i imali bi kroz 3 do 4 godine praćenja ili monitoringa, imali bi tačnu sliku vrsta koje se tu nalaze, a i ustanovili bi možda i sa jednom monografijom noćnih ptica grabljivica Stare planine, ustanovili bi tačno njihov areal prostiranja i način ishrane na Staroj planini. Dugoročan i možda najvažniji projekat je stimulacija povratka mladih u sela Stare planine, koje su naseljena pretežno starim stanovništvom, a sve kroz razvoj stočarstva, pčelarstva i seoskog turizma. Ipak, kada će i u kolikoj meri taj plan biti realizovan, ostaje da se vidi. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.